Drugo, evropski kutak. 14. Poglavlje 1. Sloboda kretanja roba. Izvor www.eu.me. Poglavlje 1. Sloboda kretanja robe je otvoreno 20. juna 2017. godine na međuvladinoj konferenciji u Luksemburgu. Evropska unija je zajedničkom pozicijom odredila 4 završna mjerila za ovo poglavlje. Sloboda kretanja robe jedna je od 4 osnovne slobode kojima se osigurava efikasno funkcionisanje unutrašnjeg tržišta Evropske unije. Unutrašnje tržište Evropske unije je jedinstveno carinsko područje bez unutrašnjih granica u kojem je pored ostalog osiguran slobodan promet robe. Ova sloboda predstavlja uklanjanje svih prepreka na području trgovine koje onemogućavaju stavljanje na nacionalna tržišta proizvoda koji su porijeklom iz drugih država članica Unije. Uklanjanje prepreka postiže se ujednačavanjem nacionalnih propisa i tehničkih zahtjeva za proizvode, posebno na onim područjima gdje je utvrđeno da postoji veći rizik za potrošače. Time se ujedno osigurava jednak nivo zaštite javnog zdravlja potrošača i životne sredine na cjelokupnom unutrašnjem evropskom tržištu. Na proizvode koje nisu obuhvaćeni evropskim zakonodavstvom primjenjuje se načelo uzajamnog priznavanja, odnosno proizvodi koji su zakonito proizvedeni i stavljeni na tržište u jednoj državi članici mogu se slobodno plasirati na cijelom području Unije. Prednosti za Crnu Goru. Članstvo u Evropskoj uniji će dodatno olakšati izvoz crnogorskih proizvoda na tržište Unije. Crna Gora postaje sastavni dio njenog unutrašnjeg tržišta na kojem važe jednaka pravila za sve države članice. Time se osigurava veća mogućnost da kvalitetni crnogorski proizvodi budu konkurentni na evropskom tržištu, a istovremeno i da kvalitetni strani proizvodi budu stavljeni na domaće tržište. Crnogorski privrednici imat će veće mogućnosti za izvoz, a krajnji potrošači pravo konačnog izbora proizvoda utemeljenog na njegovom kvalitetu. Preciznim propisivanjem obaveza proizvođača, ovlaštenih zastupnika, uvoznika i distributera prilikom stavljanja proizvoda na tržište, kao i detaljnim ispravama o usaglašenosti izdatima u inostranstvu, bit će garantovana provjera proizvoda koji se uvoze u Crnu Goru, odnosno njihov nadzor pri uvozu. Veća sigurnost proizvoda. Članstvo će obezbijediti veću sigurnost proizvoda na tržištu. Crnogorskim potrošačima bit će dostupne detaljnije informacije, a radi zaštite zdravlja i sigurnosti potrošača uskladit će se nadzor pri stavljanju proizvoda na tržište sa nadležnim evropskim tijelima. Preuzeta evropska pravila o sastavu, označavanju, sigurnosti, normama i drugo odnose se na regulisanje kvaliteta različitih proizvoda, medicinskih proizvoda i lijekova, telekomunikacionih uređaja, hemijskih proizvoda, deterdženata i vještačkih đubriva, plovnih objekata, čamaca i brodova, zaštitne opreme itd. Izbjegavanje dvostrukih testiranja. Pristupanjem Evropskoj uniji crnogorski proizvođači će izbjeći dvostruka testiranja u Crnoj Gori i u nekoj od država članica Unije prilikom plasiranja proizvoda na evropsko tržište, što utiče na smanjenje troškova. Pristupanjem Evropskoj uniji certifikati izdati u Crnoj Gori će se priznavati u svim državama članicama i crnogorski proizvodi će na taj način imati slobodan pristup evropskom tržištu. Uz dalja ulaganja u laboratorije i certifikacijske kuće koje sprovode postupke testiranja i certifikovanja, oni koji ispunjavaju propisane uslove moći će po pristupanju Crne Gore Evropskoj uniji slobodno plasirati svoje proizvode kao i pružati svoje usluge proizvođačima iz drugih država članica. Veća usklađenost i kontrola kvaliteta. Razvoj unutrašnjeg tržišta Evropske unije kojem će pristupiti i Crna Gora podrazumijeva brojna pojednostavljenja kao na primjer lakšu registraciju vozila, plasiranje univerzalnih punjača za različite marke mobilnih telefona koji se očekuju na tržištu itd. U oblasti nadzora nad tržištem uvodi se veća kontrola kvalitete proizvoda prilikom njihovog plasiranja na tržište. Potrebno je da ta kontrola bude jednaka kontroli koja se sprovodi na evropskom tržištu. Na taj način, a uz saradnju sa nadležnim institucijama za zaštitu potrošača, dodatno će otežati stavljanje u promet proizvoda slabijeg kvaliteta kod kojih nisu ispoštovani propisi o označavanju proizvoda.